svim crvama plasmana Final Four. Iskreno to nam je bio slobodni cilj. Došli smo prije svega oslabljeni na ovaj turnir bez kapitena koji se povredio par dana prije početka turnira i još jednog igrača koji ima jako bitnu ulogu u našem timu. Međutim, ostale cure su uspjele da nam domjeste to na pravi način. Ostvarili smo prve dvije pobjede što nam je obezbedilo i plasman na Final Four. Što se tiče samog turnira i ove godine generalno lige, mislim da je jako kvalitetna i mnogo izjednačena. Sama organizacija ovog turnira nema u lijepom visokom nivou, tako da mislim da smo svi uživali ova tri dana ovdje. Radujemo se Final Fouru i spremamo se za dalje.